Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Evo, gospodine Lazanski, serija terorističkih napada i operacija, od operacija u Parizu do rušenja ruskog aviona, autobusa u Tunisu. Da li je sve to pokazalo da smo neozbiljno shvatili terorizam i da su zapravo zakazale sve službe od obavještajnih, bezbjednosnih? Kako ko? Dakle, ne možete to generalizirati. U suštini, terorizam je fenomen prošlog i ovog veka i protiv njega se teško boriti ako ne uđete u bit stvari, odnosno u njegovu uzročnost, zbog čega je nastalo sve to tako. Nije se terorizam u tom masovnom obliku rodio tek sada. Znači, ako idemo 30 godina kasnije, vidjet ćemo da smo imali prvo pojave palestinskog terorizma, ali to je stalni problem na relaciji između Izraela i Palestina. I on je buktao sa određenim, ajde da kažemo, krivuljama. Čas je bio vrlo izražen, čas se posle Camp Davidskog sporazuma smirivao, ali on je i dalje prisutan. Posle toga imamo, znači, u Evropi od grupa Bader-Meinhof, pa preko, 29. novembar u Grčkoj, preko Sivih Vukova u Turskoj, preko onoga što se događalo u Italiji, otmica Alda Mora, Crvene brigade, preko etnog terorizma, pa da kažemo i terorizam IRE. Obično terorizmu pribegavaju oni koji na drugi način ne mogu da dođu do svojih ciljeva da ih ostvare. Znači, teroristi ne raspolažu takvim borbenim aparatom i tom vrstom tehnike kako raspolažu određene države i onda pribegavaju terorističkim činima, individualnim, grupnim, da bi jednostavno opstali na sceni, da bi svetskoj javnosti prikazali da postoje, da bi na neki način terorizirali medije, da budu u prvim minutama dnevnika, na naslovnim stranicama dnevnih listova, da bi posejali strah, da bi uneli jednu vrstu nelagodnosti, opšte stanje jedne anarhije, a njihovi ciljevi su, dakle, različiti od jedne terorističke grupe do druge, od jedne zemlje do druge, pri čemu mi imamo i terorizam na državnom nivou. Ako ćemo gledati ono što je urađeno Srbiji, odnosno Saveznoj Republici Jugoslaviji 1999. godine bombardom, to vam je jedan klasičan oblik državnog terorizma. Znači, napad NATO-a na državu Jugoslaviju, tadašnju Srbiju i Crnu Goru, bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, mimo svih pravila međunarodnog prava, tako dalje, jeste jedan oblik državnog terorizma. Znači, imamo od državnog do individualnog terorizma. Da li je Francuska kao država zakazala, evo konkretnije pitanje, da li je moguće da su izveli to što su izveli i da su u Francuskoj svi spavali, sve obavještajne službe, sve kontraobavještajne službe, da niko nije kažnjen za to? Apsolutno, francuska obavještajna zajednica je pala na ispitu. Oni se pokazali potpuno nespremnim, osim ako nije neka druga igra u pitanju. Jer da oni puste jednu takvu vrstu akcije, sinhronizovani napad na 6 ciljeva u Parizu, a da niko to pre toga nije imao apsolutno nikakvu vrstu najave, dojave, a desio se u januaru ove godine Charlie Hebdo, to je stvarno za čuđenje. I ono što je najinteresantnije da niko nije podneo ostavku, niko nije smijenjen posle toga. I da niko nije pitao kako niko nije smijenjen. Je li moguće da se niko nije zapitao ili tražio odgovornost od opozicionih francuskih političara? Mainstream medija u Francuskoj, da niko se ne usudi. Mi celo vreme pričamo o slobodi medija na zapadu, celo vreme se kod nas to postavlja kao neki, ajde kažemo, princip na pijedestalu slobode štampe, oni su svi slobodni, mogu da pišu o svemu. Evo koliko su slobodni. Zašto niko ne postavi pitanje odgovornosti šefova francuske obavještajnih i kontraobavještajnih službi? Nijedan francuski list to nije postavio. Niko. Znači da jednostavno postoji prečutna saglasnost u francuskim medijima o čemu može da se piše, a o čemu ne može da se piše. Da li su sada možda sve vjerovatnije teorije zavjere čuvene da Sjedinjene Američke Države su učestvovale u kreiranju ISIL-a i da Sjedinjene Američke Države godinu dana bombarduju pod broj 1 položaj ISIL-a, ništa nisu uradili, već ste govorili o tome, čuli smo više puta, da u tome su učestvovali i Francuska ili Velika Britanija i neke druge evropske sile, jer je prosto ekonomski interes
negdje na prvom mjestu. Da li vjerujete da te teorije zavjere zapravo se mogu na kraju ispostaviti kao tačne, jer sve navodi na to, prosto odgovora nema? Ja ne bih pričao o teoriji zavjere, pričamo o teoriji činjenica, odnosno o stvarnom stanju. A stvarno stanje jeste da su ISIL stvorile Saudijska Arabija i Katar s njihovim finansiranjem. A Saudijska Arabija i Katar su najveći američki saveznici u arapskom svijetu, barem trenutno. Prema tome nećemo mi pričati o teorijama zavere kad se zna ko je stvorio ISIL. I zna se da Amerikanci kažu da godinu dana bombarduju islamsku državu, a vidjeli smo sa kojim rezultatima. Kako je moguće da godinu dana izvoz te nafte ide preko Turske? Da se ta nafta prodaje preko turske luke Ceyhan ispod $30 po barelu, da Erdoganov sin je u tom biznisu, da tek kad su sad Rusi lupili po tim konvojima cisterni sa naftom i po infrastrukturama, sad su Turci poludili. Da su lupili po ruskom avionu upravo zbog te nafte? Pa verovatno je to, verovatno je. Jer je dnevni izvoz nafte bio 60.000 tona, to je $1,5 čiste dobiti. A znate šta znači 60.000 tona? To je veliki tanker sa naftom. Nije možda najveći, ali jedan od većih tankera. I to je svaki dan išlo. Ako vi imate dnevnu zaradu $1,500, to znači za 10 dana to je 15, za 100 dana to je $150 miliona. Pa uzmite puta 3. Da li će sada i Rusija... Oni $500 miliona na godišnjem nivou, islamska država dobija $500 miliona samo od izvoza nafte. To je, boga mi, vojni budžet Srbije. Da li će sada i Rusija staviti na prvo mjesto, mislite li, te ekonomske interese, kad uzmemo u obzir dugogodišnju saradnju Rusije i Turske, ogromna su tu financijska sredstva, ogromni su tu interesi, prosto da li će izostati ta neka vojna reakcija Rusije, iako predsjedniku Putinu nije baš prijatno u ovim trenucima, ali da li će nekako to staviti pod tepih i pokušati da izglade saradnju? Vidimo da su sada trenutno diplomatska prepucavanja, to što je aktuelno. Evo danas je Rusija odlučila od 1. januara 2016. godine ukida se bezvizni režim u posjetama. Znači, između Turske i Rusije uvode se vize. Rusija uvodi vize. Drugo, Rusija će vjerojatno zalediti onaj projekat turske nuklearne elektrane, ali to je bio trebao da bude kredit Turskoj preko $15 milijardi. Pa nisu Rusi ludi da finansiraju nešto. Treće, Turci se vrlo, ajde da kažem, ucenjivački odnose i prema ovom budućem turskom toku. Turski tok koji bi zamenio ovaj južni tok. Prestao je transport nafte preko, odnosno gasa i preko teritorije Ukrajine. Pošto Ukrajina nije uplatila sljedeću tranšu gasa ruskom Gazpromu, oni su jednostavno zavrnuli Slavinu. I sad celokupan transport gasa za zapadnu Europu ići će samo preko ovog severnog toka. Vidjet ćemo da li će Ukrajina moći da se snabdeva gasom ako gas prvo stigne do Nemačke, Slovačke, ne znam, Češke, pa da onda ide natrag za Ukrajinu, ne znam kako će to pomoći. Ali uglavnom, naravno, Rusija neće prestati da isporučuje gas Turskoj, jer to je dobar prihod i Turska preko 60% zavisi njihova ekonomija od snabdevanja, rad turske industrije ide na ruski gas, neće to Rusija odmah zavrnuti, jer su to ipak dobre pare, ali će recimo samom činjenicom uvođenja viza između Turske i Rusije sva turska letovališta osjetiti slabi dolazak ruskih turista. Jer, znate, niko ne ide u neku zemlju da letuje gde mora da se prvo zeza oko dobijanja vize i tako dalje. Tu će prvo turski turizam da strada. Na neki način su Rusi bili vrlo česti gosti, brojni gosti. To je jedno. Drugo, pretpostavljam da će u nekim drugim aspektima saradnje biti, evo, već su im udarili rigorozniju kontrolu prehrambenih proizvoda, poljoprivrednih proizvoda koji iz Turske idu za Rusiju. Dobro, vjerojatno će tu stradati malo i ruski izvoz. Dobro, ekonomija definitivno neće biti ni jedna ni druga na dobitku svim ovim potezima i dešavanjima. Da li mislite da je sad od nekih budućih ruskih poteza zapravo zavisi stabilnost u svijetu? Od Rusije se očekuje ili ne očekuje da se ponaša prema Siriji kako se ponaša i prema režimu Bašara al-Asada, a s druge strane sve se češće pominje priča o Trećem svjetskom ratu. Da li vjerujete da je taj scenario izgledan? Nema Trećeg svjetskog rata bez rata između
Rusije i Amerike. A da li mislite da su Rusija i Amerika spremne da se upuste vojno? Sigurno ne, pretpostavljam. Zbog Turske? Ne zbog Turske, nego inače. Da li se ponovo dijeli karta svijeta? Da li je zapravo to problem? Znate li koliko divnih bazena ima u Los Angelesu i San Francisku i na Floridi? Svi su onako fino osvetljeni iznutra noću. Kad letite iznad LA-a, letite barem 20 minuta, pa to samo blešte ti bazeni. Pa zar je neko lud da ostane bez svega toga zbog Turske? Pa evo, danas je čak jedan američki general, doduše u penziji, predložio da se Turska isključi iz NATO-a, jer je potpuno neodgovorno postupila. Znači, Turska nije bila napadnuta od strane ruskih aviona da obara, a Turska ovim poslednjim putem uvlači NATO u sukob protiv Rusije. Evo, čuli smo i posljednju Erdoganovu izjavu da on nije naredio, odnosno da visoki zvaničnici Turske nisu naredili obaranje ruskog aviona, da je to bila prosto procjena turskih pilota, čak je bilo i nekog takvog izvlačenja. Da vam kažem, u tom smislu čak mogu da delimično i poverujem u ovu izjavu. Naime, vreme opažanja ruskog aviona i vreme reakcije pilota je toliko kratko da oni nisu mogli piloti da zovu svaki pilot u avionu F-16 nema direktnu vezu sa Erdoganom ili sa, ne znam, Davutoglom i tako. Znači, oni nisu mogli da zovu ni predsjednika, ni premijera ili bilo koga. Čak i pitanje je da li su mogli da stignu da zovu komandu. Gde je komandna odgovornost turskog političkog vrha? Imali smo u prethodnom periodu par uletanja aviona, da li sirijskih, da li bespilotnih letelica. I onda su Turci rekli, svako dalje buduće uletanje u njihov vazdušni prostor mi ćemo obarati po automatizmu. I ja verujem da je turska armija je tu glavni krivac. Dakle, ovo što je rekao Erdogan, mogu čak delimično i da prihvatim. Znači, piloti nisu imali vremena da zovu predsjedničku palatu i da kažu, gospodine predsjedniče, tamo je ruski avion, možemo li da govorimo. Oni su imali generalno uputstvo. Svaka letelica koja uđe u vazdušni prostor ili je bila pripremljena akcija, ajmo mi da letimo, patroliramo blizu granice, pa kad Ruja naleti s druge strane, da mi ispalimo raketu. Ali tu konsultacije, u ostalom to će se jako lako i brzo dokazati. Sigurno su Rusi slušali taj odnosno tu komunikaciju između pilota i zemlje. Dakle, tu mogu čak da na neki način prihvatim da sam predsjednik niti premijer nisu izdali naređenje za obaranje ruskog aviona, ali da li je prethodno pripremljena akcija u smislu vazdušne patrole turskih aviona, pa šta se nađe u dometu s druge strane granice, ajmo ga oboriti. To je već druga priča, to je moguće. Ali ovdje u konkretnom slučaju, vjerojatno piloti sigurno nisu zvali predsjednika i rekli možemo li mi da oborimo ili nismo oborimo. Ali da je namjera postojala, jeste. I je li turska armija sigurno u njihovo vazduhoplovstvo dobila odrešene ruke, da sve što je u zahvatu granice neka obore. Tu je zapravo, ajde kažemo, greška Turske, što se upustila uopšte u takvu vrstu akcije, znajući da s druge strane lete ruski avioni. Oni su time vjerojatno htjeli da pokažu Rusima da ne mogu da bombarduju tu naftnu infrastrukturu islamske države, oni zarađuju dobre pare. Rusi, ne možete vi Rusima naređivati šta će da radi u Siriji. I sad je došlo do toga da su Rusi doveli sistem S-400 i sad je navodno turska avijacija odlučila da više ne leti na Siriju. Je li je rizik? Sad će ih Rusi gađati. Evo vidimo, Rusija je odlučna nekako da se suprotstavi ISIL-u i da se bori s ISIL-om. Da li će Evropa, da li mislite da će Evropa platiti ceh što nije pokazala jasnu odlučnost u pravom smislu riječi? Vidimo sad talas izbjeglica, koliko među njima može biti latentnih terorista. I mene je recimo zapanjio podatak da će u Belgiji do 2030. godine većinsko stanovništvo biti muslimansko i da je u Briselu posljednjih 5 godina najučestalije ime Muhamed. Da li se Evropa mijenja u tom nekom civilizacijskom smislu? Ili Evropa nije naučila da prihvati muslimane kao takve i nije ih uvukla u zajednicu, nije ih integrisala i sad plaća ceh te diskriminacije? Pa Evropa neće nikad prihvatiti muslimane. Turska je od 1999. kandidat za članstvo u EU, neće nikad biti prihvaćena. Znači, Turska je druga po veličini evropska zemlja, ako uzmemo da je evropska zemlja, koju Evropa ne prihvata. Nemačka je rekla da nikad neće, Francuska nikad neće prihvatiti da Turska uđe u Evropsku uniju. Dakle, to jeste ta vrsta diskrepancije gde imate taj stav Brisela, ali nije samo Brisel, tu su i Francuzi, gde su i... Brisel je samo jedan u nizu. Da, i Nemci. I sad, naravno, da li će se oni doseljavati u Belgiju, neće, u kom omeru. Činjenica je da jeste da ova migrantska kriza neki način faktor s kojim Turska ucenjuje Evropsku uniju.
Oni su rekli dajte nam pare, inače će ovi i dalje da vam dolazi. Oni su dobili 3 milijarde dolara, da je Srbija dobila s Makedonijom zajedno samo 17 miliona dolara, a Hrvatska dobila 150 miliona dolara. Znači vidite kako se to neravnopravno pare dele, a mi smo najosjetljiviji na pare. Prema tome, Turska je dobila pare da zaustavi, ali nisam siguran da će zaustaviti. Međutim, ako se ovo ostvari, ovo što su Hollande i Putin rekli, da se zatvori granica između Sirije i Turske, Turska onda ne zna šta će. Mada već u Turskoj ima oko 3-4 miliona doseljenih izbeglica iz Sirije. Da li oni mogu to da gurnu dalje? Sad je potez na Grcima, da Grci kažu mi smo Evropska unija, mi postavljamo granicu, ne puštamo ih dalje. Pa da vidimo kako će da idu dalje. Dakle, to su vrlo, kažem, teške igre. Turska i Grčka imaju stalni sukob oko epikontinentalnog pojasa u Egejskom. A zašto, zar nije logičnije da te izbjeglice idu u Katar, u Saudijsku Arabiju, u zemlje naftaše koje su... Pa što ih neće? Zašto recimo nismo nikad pročitali naslov na BBC-u, na CNN-u, na Russia Today, na Al Jazeera? Zašto prosto izbjeglice dolaze u Evropu koja im je toliko daleko, koja civilizacijski je nespojiva, prosto smo nespojivi, zašto ne idu u zemlje gdje je ista vjera, gdje je isti način života, gdje su slični običaji? Neće da ih prime. Prvo, Katar i onako već imate 75% stanovništva Katara su stranci. I oni neće više da ih prime. A Saudijska Arabija neće ni u ludilu da ih prime. Ali nema ni pritiska. Nema ni pritiska iz Evrope, iz Sjedinjenih Američkih Država. To sve saveznici. Nema, ali kako ćete vi da pritisnete Saudijsku Arabiju? Ko će da ih pritisne? Kad ta Saudijska Arabija sad za period sljedeće 3 godine kupuje američkog oružja 60 milijardi dolara. I kupuje od Francuza isto oružje u vrednosti 15 milijardi dolara. Pa nije luda Francuska da stišće državu koja kupuje njihovo oružje i troši pare. Ili Amerika. Saudijska Arabija može da radi šta god hoće. 60 milijardi su keširali američkog oružja i Amerikanci im puste sve. Pa hajde da se vratimo u prošlost. Ko je najveći ubica palestinskog naroda? Ne Izraelci, Jordanci. Sjetite se Crnog septembra. Ko je pobio masu po onim izbjegličkim logorima, masu Palestinaca? Upravo ovi Jordanci. Pa vi imate, ja kad sam bio 2012. godine u Damasku, gledao sam nekoliko kampova Palestinaca u predgrađu Damaska. Ti Palestinci se isto drže. Malo su za opozicione snage, odnosno za Al-Nusru, a malo nisu. Onda Sirici ne znaju šta će s njima da rade. Snage Bašara Asada, kaže, mi bi mogli da ih odjednom izbombardujemo, blizu su, da ih se rešimo. Ali kako će se to doživjeti u arapskoj naciji? To su veliki problemi. Oni neće da idu, Palestinci neće da idu ni u Saudijsku Arabiju, jer znaju da bi tamo bili na udaru, pošto su Palestinci u principu vrlo školovana nacija. To je vrlo obrazovan narod i oni bi u Saudijskoj Arabiji štrčali, to bi Saudijski kraljevski dvor njih doživlja kao konkurenciju. Drugo, Saudijska Arabija se boji da Palestinci sa svojim temperamentom i svojim revolucionarnim idejama iznutra ne potkopaju Saudijski dvor. Nisu oni ludi da ih primaju kod sebe. Katar je daleko, da bi se došlo do Katara. I šta će na kraju Evropa sa svim tim izbjeglicama? Koliko će to promijeniti demografsku sliku Evrope, političku sliku Evrope? Za sad još neće. Za sad još to nije alarmantan broj na 80 koliko miliona Nemaca, koliko ih ima, milion Arapa, ne znači... Da, ali njihov prirodni priraštaj je dosta veći. Pa to je za godine koje dolaze, pitanje. Drugo, ne ide oni svi u Nemačku, masa njih idu u Švedsku. I za sad oni još ih Nemci mogu da prime, mada će i Nemci sad vidim da su i oni uveli jednu vrstu filtera ko je iz ratnih područja može, ko nije, ko je ekonomska migracija ne prima. Kako napraviti filter? Vrlo je zanimljivo, ljudi prelaze granice, predstavljaju se, navodno su tu ključni neki prevodioci, nemaju dokumente. Kako napraviti filter i kako znati ko je ko, ko je latentni terorista, ko je ekonomska izbjeglica? Prosto nema filtera. Pa ne možete, kako ćete? Mislim, jednostavno ne. Da li ima neko pasoš? Ima pasoš, kaže ja sam iz Sirije, ja sam iz Afganistana, ja sam iz Iraka. A pasoš može biti lažni. I sad ovi koji štancaju lažne pasoše zarađuju groznu lovu. I sad vi to sve pustite. Ajde, u suštini, mi ne znamo šta, Srbija ne zna šta će. Mi nemamo bazu podataka da znamo ko je odakle ko. Mi to puštamo da ide, pravimo neku vrstu selekcije od oka, onda stvar postane na Hrvatima, onda oni to prepuste Slovencima, ovi Austrijancima i to ide do Nemačke i do Švedske. To je vrlo težak problem. Ali u suštini, Grčka je ta koja je trebala da postavi prvi filter, osnovni filter. Ona je prva zemlja Evropske unije gde oni ulaze. I oni su trebali da se bave s tim vrlo ozbiljno. Ali ni Grke apsolutno to ne zanima. Znaju da ih Brisel neće previše stisnuti zbog
svega onog što se Grčkoj događa oko dugovanja i tako dalje. I Grcima se gleda kroz prste. Svi žmire na Grke. Evo, pominjali smo Srbiju, neki dan izašle su nove prijetnje ISIL-a, tu se pominju Srbija, Makedonija, Slovenija, Bosna i Hercegovina, dakle ovaj ovdje region, najavljuju oluju, rijeke krvi. Koliko mislite da mogu ugroziti? Da vam kažem, to je propagandno više intonirano. Mogući su teroristički akti kao što je on bio Zvornik, pa ovaj što je ubio dvojicu vojnika, da. Ali nešto masovno ne. Samim tim što to nema medijskog odjeka. Znate, ubiti 100 Srba nije prva stranica ni Figaroa, niti Britanskog Timesa, niti New York Timesa. Ubiti 10 Francuza jeste prva stranica. To je, mislim, crni humor, to što kažem, ali je tako. Znači, svaka žrtva na prostorima Balkana nema tu vrstu medijskog odjeka. A teroristima je stalo da se nešto napravi u Parizu. Ne možete reći da je akt u Rajlovcu imao tu vrstu odjeka kao što je akt u Parizu. I oni to cene, oni procenjuju. Šta sad neko nešto napravi u Zvorniku, možete misliti da će se to naći u New York Timesu. Da li mislite da su ovo što se desilo u Bosni i Hercegovini, imali smo Zavidoviće, Mostar, Rajlovac, da su to pojedinačni, nazovimo ih teroristički činovi, država ih je tako nazvala, ali da oni zapravo nemaju veze sa ISIL-om jer je Bosna i Hercegovina sama po sebi zapravo federacija, rasadnik vehabizma? Jeste, ovo što su ovi napravili, ovaj što je napravio u Zvorniku, vidim da je domaći. Ovaj što isto napravio ovo u Rajlovcu isto je domaći čovjek. Znači, to su ljudi koji su na neki način indoktrinirani, ali nisu to napravili ni Sirici, ni Iračani, ni Afganistanci. To su domaći, ajde da kažemo, izvođači radova, koji su zadojeni vahabizmom, ideologijom radikalnog islama i oni su to napravili. Ne verujem da tu ima neke koordinacije sa ISIL-om i tako dalje. Šta on, mislim, moguće, to su neki koji su se vratili, ovaj, navodno u Rajlovcu je bio u Siriji, ali to je posao obavještajnih kontraobavještajnih službi u Federaciji, nek se oni bave s time. Mislite li da se bave? Mislite li da se bave? Znamo kakvu vlast imamo u Bosni i Hercegovini. Ali vi imate svu silu nekih kontraobavještajnih službi, koordinacija, subordinacija, OSA, SIPA, ne znam, samo što se ne zovu. Oba. Kako? Oba, i to imate. Pa to je fenomenalno. Ja mislim da vi imate više službi nego američka obavještajna zajednica. I sve to tako glamurozno i grandiozno nazivano i svi su to neki veliki agenti, velike analitike, velike obavještajne službe, onda dođe neki dripac pa se obuče u neke kratke pantalonice ili podržane pa šeta po sred Sarajeva. Nema političke volje u Bosni i Hercegovini da se riješi problem. Upravo dobro ste to. Nema političke volje. A nema političke volje jer to su njihovi frendovi iz rata. Pa neće on da sad hapsi svog drugara s kojim je bio u nekoj Handžar diviziji za vreme rata jedinici. Neće, jednostavno. I to je shvatljivo nama sa strane da neće da hapsi. Neki dan je, kad već govorimo o tome, neki dan je uhapšen sin odbornika u Skupštini Srebrenice iz Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića. I odbornik za sada nije odgovarao, neće snositi nikakve posljedice. A što su ga čopili, zbog čega? Zbog vehabizma. Zbog sumnje na vehabizam. Kako se može desiti da su djeca, znači visoko pozicioniranih ličnosti iz političkog života BiH, da se bave tim stvarima i da prosto niko ne postavi pitanje kako je moguće? Niko kod medija u Federaciji nije... Dobro, ne bi ja to sad tako gledao. Znači, moguće je sve. Mislim, analizirajte recimo pojavu da su deca visokih komunističkih funkcionera iz Sovjetskog saveza svi pobjegli na zapad. Od Svetlane Staljin preko Hruščovljeve kćerke, preko ne znam ovih i onih, svi su zbrisali na zapad i svi su se odrekli svojih tata i ideologije i države i to je jednostavno tako. Mislim, možda nije analogija najbolja, ali imate toga, to nije to čudno, neću reći, moguće je da, šta ja znam, da je to želja, ne znam, da bude drugčiji od roditelja, da nadmaši roditelje, da se... To je individualno, ne bi ja to povezivao. To je samo jedan slučaj takav u Bosni i Hercegovini. Druga tatina deca se bave i velikim biznisom. Treći su, ne znam, ovdje ili onda. Ali ne bi to uzimao kao generalnu pojavu. Ali evo, navešću vam recimo primjer bivšeg Sovjetskog saveza. Deca komunističkih lidera, svi su završili na zapadu. I svi se odriču. Pogledajte šta izjavljuje kćerka Nikite Hruščova. To su strašne izjave. Pa recimo... Ako uzmete Staljinovu ćerku koja je otišla, prvo pobjegla u Indiju, pa posle u Ameriku i tako dalje, mislim. Ima toga.
To je ove više stvar za vehabijske zajednice u psihologa. Bosni i Hercegovini, Gornja Maoča, je li apsurd da stoje dva policajca na ulazu u Gornju Maoču, a pritom imamo podatke više godina da policija zapravo u Gornju Maoču ne smije ući, kao i u ostale vehabijske zajednice. Neki dan ih je pobrojano 17 u Federaciji Bosne i Hercegovine. To je više pitanje za vlast u Sarajevu, zašto oni nisu postupili u duhu onoga, odnosno po odredbama Dejtona koji kaže da do 16. januara 1996. godine svi stranci, ratnici koji su se borili u BiH moraju da iziđu iz BiH. I američka ambasada u Sarajevu više puta insistirala na tome i ništa nisu radili ovi u Sarajevu. Apsolutno ništa. To je pitanje za njih. Kolika su oni prijetnje sad običnom svijetu? Pa oni samom svojom pojavom jeste jedan zametak koji je vrlo interesantan. Znači, ali to sad onda ulazite u cijeli kompleks problema verskih zajednica, odnosno verskih centara gde se uče. Ako vi imate džamije koje je Saudijska Arabija podizala u takvom broju, u takvoj veličini, uz njih medrese i ne znam šta se sve uči, onda vam je to to. Znate, ja sam jednom pred 1.5 dana prolazio, a iz Banja Luke sam išao gore prema Palama i prolazio sam onim planinskim putem i prvi put u životu sam ušao u Travnik. Prvi put. I bilo negdje smiraj dan. I onda sam vidio na jednom brežuljku neku onako zgradu građenu u austrougarskom stilu, vjerojatno za vreme kao neki konzulat koji je bio. I onako je padalo sumrak, sunce i vidio sam jedno na prozorima te zgrade 20-ak ženskih glava, svi umotani u ove, kako se kaže, sve su zabrađeni, a mlade žene. Da. Pitam ja ovog vozača šta je to, kaže to je verska škola. I te devojčice su sve gledale kroz prozor. Šta su gledali? Kroz prozor su gledali. I odmah mi je pao na pamet Ivo Andrić i Tamni Vilajet. Ako je to 21. vek u Novom Travniku, ne Novom Travniku, ako je to, onda je to strašno. Ako smo mi iz onog socijalizma, ipak emancipovane uloge žene, došli u tu vrstu povratka u Andrićev Travnik i zabrađene devojčice koje u smiraj dana sunce gledaju kroz prozor, kao iz nekog zatvora, iskreno da vam kažem, ja sam u tom trenutku doživio vreme kao povratak u neku prošlost. I bio mi je cijeli ostatak dana mi je bio vrlo mučan. Ako je to sudbina žene u BiH, onda je to strašno. To se više ne može promijeniti oružjem, hapšenjem, prosto su tako vaspitani. Šta treba učiniti? Generacije su neke definitivno osakaćene. Šta treba učiniti da ne bude još takvih generacija? Ne znam, iskreno vam kažem. Koja vrsta obrazovanja? Ako vi imate šerijatsko pravo na delu. Znate, ona Titova Jugoslavija, koliko god je kritikovali i napadali, je bila super moderna u tom smislu. Napredna. Žene nisu to. Ali same žene i devojke u BiH pristaju na to. Mislim, mi tu ne možemo ništa promeniti. One pristaju na to. Ja nisam dugo bio u Sarajevu da hodam. Ne znam, vi češće odlazite, da li ima tih zabrađenih devojaka. Vidite, Evropa to ne trpi. U Francuskoj je to zabranjeno. Ne znam, još neke evropske zemlje su... Češka je zabranila nošenje toga. Naravno, ali i ne možete jednoj civilizaciji nametati vaše standarde. Oni smatruju da je to normalno. Iako one same pristaju, mada sam čuo da se to i financijski potpomaže na neki način, sponzoriše nošenje takve odeće i toga. Ali ja se uvijek vratim u neko moje detinjstvo na ovim jugoslovenskim prostorima. Ja sam živio u BiH, u Trebinju sam živio i naravno ovdje toga nema, ali nigdje nisam u BiH, cijeloj BiH nisam to vidio. To je prosto posleratna pojava. I čini mi se što godine odmiču da je toga sve više i da sve češće vidimo te zabrađene žene, čak i na nekim televizijama. Dobro, doći ćemo u situaciju da će tim ženama biti zabranjeno da polažu vozački ispit, da voze automobile kao što je to u Saudijskoj Arabiji. Pa ćemo onda doći u situaciju da se za običnu kleptomaniju reže ruka. Toga imate u Saudijskoj Arabiji. I niko to ne postavlja kao pitanje ljudskih prava. Za kleptomaniju se reže ruka. A ja samo postavljam pitanje, je li to napredak u odnosu na onu bivšu Jugoslaviju? Koji to meni verski učitelj može da kaže da je to napredak? Ne može niko da me uveri. Kolika je mogućnost da se ova nestabilna situacija u svakom smislu prenese na Republiku Srpsku i da li na ovaj plan za rušenje predsjednika Dodika, da li je došao slučajno u ovo vrijeme ili mislite da je baš i vrijeme tempirano i prosto nestabilno je u regionu, nestabilno je u Evropi, nestabilno je u svijetu?
Zapad čini se definitivno ima koristi od toga da Miloradu Dodiku vidi leđa i čini se da su sve uporniji u tome. Republika Srpska jeste na udaru i predsjednik Dodik jeste na udaru, to je jasno. Ovaj plan što je emitovala ova agencija Sputnik nije nimalo naivan i mislim da je verodostojno to, jer oni nisu došli do tog papira i do tog plana slučajno. Znači, ja isto imam iz nekoliko izvora informacije o svemu tome i vi ako analizirate neke medijske pojave na prostorima Republike Srpske, vidjet ćete da je to sve sinhronizovano, da nije slučajno. Da apsolutno nije slučajno. Da ide se na rušenje Dodika, jer on samom svojom pojavom jeste neka vrsta garancije da će Republika Srpska opstati u ovom obliku u kojem postoji. Zapad želi da revidira Dayton, da se donesu neka druga pravila. Oni smatruju da BiH ovaka kakva je sa dva entiteta nije funkcionalna država. BiH dosta živi od donacija i pomoći Evropske unije i Amerikanaca. Ne znam u kom omeru koliko ko dobije, tako Republika Srpska ne dobija. I oni žele jednostavno da BiH skinu sa grbača Evropske unije i da je preto misleći da mogu da instaliraju neku vrstu njihovih pravila života, odnosno Zapad razmišlja da je BiH nezavršen posao. Koliko može Dodiku biti dobro što se okrenuo ka Rusima i Izraelu, to su neki njegovi strateški saveznici, koliko oni mogu biti jaki da ga zadrže ili sačuvaju? Koliko će se upustiti u to? Nema revizije Daytona bez saglasnosti Moskve, a Moskva neće dati dozvolu za reviziju Daytona. To je jedno, a Izrael mu na neki način, s obzirom da Republika Srpska na nivou BiH blokira priznavanje Palestine, i to je dobra, mudra, ajde kažemo, koncepcija oslanjanja na Izrael. Izrael mu na neki način demfa i amortizuje udarce iz Sjedinjenih Američkih Država. Barem jevrejski lobi u svetu neki način ga čuva od oštrije reakcije Sjedinjenih Američkih Država u odnosu na Republiku Srpsku. Sad tu su Britanci, ovi njihovi visoki predstavnici u prošlosti, koji bi da revidiraju Dayton. Bosna i Hercegovina se smatra najvećim uspehom, spoljno-političkim uspehom Clintonove administracije. Međutim, svi ovi koji su posle došli smatraju da to treba na neki način opet reunitarizirati, pretvoriti BiH u državu jedan čovjek, jedan glas, građansku državu i tako dalje. A onda niko neće da se pozabavi s time da je upravo zbog te koncepcije jedan čovjek, jedan glas i došlo do rata. BiH je imala i u bivšoj Jugoslaviji ustav gde se reklo da su 3 naroda u BiH konstitutivni elementi. I rat je izbio upravo zbog toga što je jednostavno poništen princip konstitutivnosti Srba u BiH, kada su u jesen, kasnu jesen 1991. godine, 2 naroda na tajnoj noćnoj sednici parlamenta BiH jednostavno izglasali nezavisnost Bosne i Hercegovine, a da nisu pitali Srbe. I to je bio kazus belli, zbog toga je rat i buknuo. Ali to niko neće da danas javno kaže. Bez odluke ne možete vi menjati status Bosne i Hercegovine bez saglasnosti jednog od konstitutivnih naroda. Izlazak iz Jugoslavije. BiH je bila mala Jugoslavija. Ako se nije moglo živjeti zajedno u ljubavi, sreći, u velikoj Jugoslaviji, koja je meni neprežaljena, iskreno da kažem, ja krvarim dan danas, ili to je bila moćna država sa 25 miliona stanovnika. Ako nisu mogli da žive zajedno, pa ne možete zajedno da živite ni u maloj Jugoslaviji. A to je BiH. Kako gledate sada Ustavni sud? Ja bih volio da živite svi u ljubavi i sreći i da svi zajedno idete u razred. I muslimani, i Hrvati, i Srbi. I da se svi zajedno. Ali vidite da je nemoguće. Jednostavno nemoguće. Kako gledate na to što je Ustavni sud na zahtjev bošnjačkog člana predsjedništva Bakira Izetbegovića zatražio da se ukinu, odnosno da se proglase neustavnim praznici i Dan Republike Srpske? Ustavni sud je donio takvu odluku. Ako je nešto iz toga dobro ispalo... A to je bio zahtjev, ali je Bakira Izetbegovića. A šta je srpski član predsjedništva BiH, kako je on glasao? Mladen, ne, on nije glasao. Ustavni sud, sudije Ustavnog suda donijele su prosto odluku da iz Republika Srpska nema pravo na svoje praznike na Dan Republike koji je 9. januara, znači evo mjesec dana prije Dana Republike. Kako gledate, je li to još jedan način da se sruši i sabotira Republika Srpska? Dan Republike će se proslaviti. I šta mogu i Sarajevo? Ne mogu ništa. Može li Republika Srpska imati neke posljedice? Pa ne može nikak. Kakve Republike? Hoće neko doći u Banja Luku i zabraniti proslavu? Hoće doći neko da skida zastav? Ili će reći vi tog dana morate na posao, a Republika Srpska će reći taj dan je neradni. I ko će da ih prisili? Čime će da ih prisili? Nema instrumentari. A nema ni Evropska unija. A nema ni visoki predstavnik koji uzima 30.000 evra mesečno svoje plate.
Šta mogu da ne mogu? Samo da protestuju i da donose još jedan dokaz nakaznosti odluka Ustavnog suda. Ništa drugo. Jedan pucanj sam u sebe. A da li mislite, evo trenutno sada srpski političari što se tiče tog pitanja makar stoje na istom fonu? Pa morali bi. Ajde vidimo. Da li će konačno taj nacionalni interes doći na prvo mjesto i da li će konačno se Srbi zbiti redove, da tako kažem? To bi trebalo. Ajde vidimo šta će sad reći predstavnici Republike Srpske u zajedničkim organima vlasti. Evo, predsjednik Dodik je predložio da bojkotuju savjet ministara i da bojkotuju zajedničke institucije državne. Da li mislite da bi to bilo pametno, da se do preinačenja odluke Ustavnog suda pa mislim da Ustavni sud, ovo što je tražio Bakir, to oni naravno neće povući, i to će ostati tako, moja barem procena, a ovi opet predstavnici Republike Srpske na nivou zajedničkog organa vlasti neće bojkotovati i oni vole svoje plate i svoje položaje i to će tako završiti kako je bilo. Republika Srpska će proslaviti svoj dan, ovi će reći ustavna odluka ovako i sve će se na tome završiti. Kako cijenite djelovanje opozicije, još ovo pitanje u Republici Srpskoj? Čini se nekako da ste lično i privatno simpatizer Milorada Dodika. Zašto je to tako? Jesam, ja to otvoreno kažem, zato što mislim da predsjednik Dodik na neki način predstavlja Republiku Srpsku u tom presudnom momentu odbrane njenih interesa. A činjenica, ja kad vidim da neke političare u Republici Srpskoj forsiraju određene zapadne ambasade, ja sam u principu u startu skeptičan prema tim političarima. Jer znam da nisu dobre namere ovih koji njih forsiraju. Odmah da vam kažem. Može da bude idealan u svemu tome, ali ako ga forsira određena zapadna ambasada, ja sam odmah sumnjičan u startu. Ali Dodika je doveo zapadna vlada. Jeste na početku. Jeste tad imali simpatije prema njemu? Jesam, zato što znam koga je predložio. Predložila ga je moja tetka, Biljana Plašić. Pa sam odmah u startu znao da je to dobar izbor. I pokazalo se kao dobar izbor. Kao dobar izbor. Prema tome, Republika Srpska može da zahvali da dosadašnje kompetencije koje još uvijek ima očuvane, može da zahvali Miloradu Dodiku. Bez njega vi ćete gubiti jednostavno kompetencije i urušit ćete institucije. I tu je moj neki, ne reći apel, su više pretenciozno i tako dalje, ali na neki način moj stav jeste, morate da se složite, da vidite da zbog političkih sujeti i borbi za vlast ne urušite Republiku Srpsku. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru.